Nalazimo se na raskrsnici bulevara Vilija Branta i ulice Branka Ćopića. Od juče je na funkciji detektorski režim upravljan radom svetlosnih signala. Isti ovaj režim je i primenjen na raskrsnici bulevara Prve Pleterske i ulice Komske. O čemu se radi? Na navedenoj raskrsnici su instalirani detektori za putnička vozila i tasteri za najavu pješaka. Osnovni princip rada sastoji se u slučaju da nema najave vozila iz porednih pravaca i ako nemamo najavu pješaka za prelaz preko bulevara, zelena faza po glavnom pravcu se neće mijenjati, odnosno saobraćajni tok se neće prekidati. Na ovim vozačkim brojačima postoje takozvane animacije koje prikazuju u stvari vozaču da mora da priđe induktivnoj petlji i nakon čega brojač odbrojava preostalo vrijeme čekanja na navedenoj raskrsnici. Ovo je prvi, da kažem, režim uspostavljanja detektorskog režima u Podgorici. Mi ćemo u narednom periodu do kraja godine i krenuti u realizaciju savremenijeg načina upravljanja koji je karakterističan za centralne zone, a to je adaptivno upravljanje svjetlosnim signalima.